operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Vozače očekuju za sada dobri uslovi za putovanje. Samo se posle podne i uveče u svim predelima očekuje nestabilno vreme sa lokalnim pljuskovima. Umereni intenzitet saobraćaja povremeno usporen na deonicama gde se izvode radovi. A prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, i danas saobraćaj može biti usporen u zoni radova na deonici Petlja Tranšpet, Petlja Vrčin, bliže Vrčinu, jer će se vozila naizmenično propuštati. U toku je druga faza radova na deonici motoputa Aerodrom Petlja Beograd, pri čemu je za saobraćaj zatvoreno isključenje za aerodrom iz pravca Šida kao i Novog Sada. Danas od 12 časova, zbog radova na rekonstrukciji kolovoza, saobraćaj se obustavlja na deonici od Odžaka ka mestu Deronje. Alternativni putni pravac je Odžaci-Ratkovo, zatim Ratkovo-Selenča-Bač i Bač-Deronje. A podsjećamo i na obustavu na putu Zmajevo-Sirik od ulaza u Zmajevo iz pravca Vrbasa do petlje na autoput. Alternativni putni pravac je Zmajevo, ravno selo Despotovo, zatim Despotovo-Silbaš, Silbaš-Bački Petrovac, Rumenka-Novi Sad, autoput. U mestu Kula završeni su radovi na popravci mosta, a saobraćaj se odvija normalno. Radovi na zameni dilatacionih spojnica izvode se na mostu preko Kučajske doline u pitanju deonica autoputa E75 Predejane Vladičin Han. Do 14. septembra do 16 časova za saobraćaj je zatvorena vozna i zaustavna traka. A radova ima i na vijaduktu u Čačku, na državnom putu Preljina-Ovčar Banja. U zoni radova saobraćaj se odvija na izmeničnim propuštanjem vozila 24 časa i regulisan je semaforima. Zbog sanacije klizišta, do kraja godine izvode se radovi uz naizmenično propuštanje vozila na deonici Brodarevo-Gostun u mestu Točilovo, kao i na deonici Prijepolje-Manastir Mileševa. Na graničnim prijelazima situacija je mirnija. Prema poslednjim informacijama Uprave granične policije, zadržavanja na našim putničkim terminalima i na onim frekventnim prijelazima su minimalna i kreću se do pola sata. A zbog daljeg tranzitiranja stranih državljana, zadržavanja tokom dana mogu biti promenjiva. Formirana je duža kolona teretnih motornih vozila na ulazu u Hrvatsku i u Mađarsku, zbog kojih vozače kamiona očekuju višesatne zadržavanje. Za pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, naš operativni centar i broj 1987 su vam uvek na raspolaganju. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put.